Assalamu alaikum warahmatullah. Da li je nama potrebno poslanik na ovo doba? Poslanik dolazi od Boga. Bog pošalji poslanik. Nema ni jedan poslanik ko tvrdi da je on mislio ili on kaže da ja mislim da ja sam poslanik, nego svaki poslanik kada dolazi, onda on kaže Allah mene poslao, Allah mene pratio, ovo je poruka za vas, sledite meni da bi dobili spas. Na ovo doba, ako Allah pošalji poslanik, onda Allah bolje zna. Allah ne pita od ljudi kad on želi da pošalji poslanik. Onda on zna da je potrebno i on onda pošalji, on odabere jedan pobožan čovjek, jedan dobra duša, Allah odabere, njemu pošalji poruka i kaže ja sam učinio tebe poslanik. Ti sada ideš, ti sada proglasiš ljudima i da kaži da oni slijedi tebi, da bi dobili dobrota, da bi dobili khair. To bude poruka od poslanika. Poslanik ne širi svoje poruka sa silom, poslanik samo je dužan da prenesi svoje poruka i ako ljudi slijedi, onda oni dobijaju dobrota, oni dobijaju bolji život. Ako oni odbijaju, onda oni sretnu ovo posljedice. Šta se tiče ovo pitanje, muslimani, oni kažu da je Muhammad sallallahu alaihi wasallam zadnji poslanik, ali isto vrijeme oni vjeruju da je Isa alaihi salam je živ i on će doći poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam i on će biti poslanik. Poslanstvo od Isa alaihi salam ne može da neko odstrani. I zato prema tome nemamo nikakva razlika među Ahmadi muslimani i drugi muslimani. Drugi muslimani kažu jedan poslanik će pojaviti poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali on je stari poslanik i on će pojaviti, on će preseliti poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onda Muhammad sallallahu alaihi wasallam faktički ne postane zadnji poslanik, onda zadnji postane Isa alaihi salam. Mi Ahmadija vjerovanje, mi vjerujemo da je Isa alaihi salam umro prirodnom smrću, on ne može da vrati tjelesno i on je već umro. I Kur'an ima nekoliko ajet što smo prije pričali. Jedan poslanik svakako se pojavio, Hazret Mirza Ghulam Ahmad alaihi salam. Allah, kao sam rekao, Allah njega napravio poslanik, ne može niko da napravi nekoga kao poslanik. Allah kaže zalika fazlullahi, ovo je Božji blagodat, joti man yashao, on podari kome on hoće. To je onda na drugom mjestu kaže ahum yaksimuna rahmata rabbi, da li oni su ti koji će podijeliti ovo Božji milost. To znači Allah ne može da niko pita njega zašto je on tako napravio. On ima pravo, on je gospodar svih svjetova i zato on napravio poslanik i on to naredio. Da li nekome to smeta ili kako neko misli, i Allah on učini šta on želi, bez obzira kako neko misli ili priča ili ima mišljenja o tome. Assalamu alaikum warahmatullah.